من شغلته الأبواب بادر للتوبة أسلم واذكر يوما لا تقواه عند الله أن تندم واذكر يوما لا تقواه عند الله أن تندم سلم للذي سوى كل الناس من آدم يا مغتم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. Reci, ovo je put moj. Ja pozivam ka Allahu, imajući jasne dokaze, ja i svaki onaj koji me slijedi. I neka je hvaljen Allah. Ja njemu nikoga ne smatram ravni. Kud taqwa al-mawla zadan wa tamassak fi qur'ane in anta habaka Allahu ikraman. Studio Sabir. Fajri Allahumma fi azmiya min nuri ka nura kam tilaqi al-fajri Allah dželle šanuhu na više mjesta u Kur'anu govori o melekima. I mi čvrsto vjerujemo da je Allah dželle šanuhu objavio u Kur'anu ono što je nama potrebno da bi imali ispravnu predstavu o svijetu meleka i da ne bi lutali po tom pitanju. Isto tako od onoga što se navodi u vjerodostojnim sahih hadisima o melekima, dakle iz svega toga mi imamo mogućnost da dobijemo, da steknemo pravu predstavu o tom dijelu imana i da po tom pitanju ne lutamo. Ajati govore, a isto tako i hadisi poslanika sallallahu alejhi ve selleme, da je Allah dželle šanuhu meleke stvorio od nura, od svjetlosti, da oni nemaju fizički pojavni lik ili oblik u kome se mogu vidjeti ili osjetiti. One nisu kao ljudi, razlikuju se od ljudi zbog toga što ne jedu, ne piju, ne spavaju, ne vjenčavaju, ne žive zajedno. Isto tako ne posjeduju strasti. Allah dželešanuhu im je podario razum da budu u stalnoj pokornosti njemu, a nije ih iskušao strastima i izazovima kao ljude. Oni su dakle bezgriješni i u stalnoj pokornosti Allahu dželešanuhu. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme u hadisu kaže: zaškripala su nebesa, a kako i ne bi kada se na njima nalazi veliki broj meleka, odnosno nema ni jednog pedlja a da na njemu nije melek koji seždu čini ili ruku čini ili tesbih ili zahvalu Allahu dželle šanuhu čini. Iz serijala predavanja na temu Imanski šarti predstavljamo audio izdanje Vjerovanje u Allahove meleke, drugi imanski šart, predavača doktora Zuhdije Adilović. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد دراغا براتشو سيينة سيسترة dragi vjernici, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Danas ćemo govoriti o drugom temelju imana, o vjerovanju u Allahove dželešanuhu meleke. Naime, jedan od temelja imana jeste i vjerovanje u meleke Allaha dželešanuhu, to jest da je Allah dželešanuhu stvorio posebna bića od nura koji se zovu meleki i koji su u potpunoj pokornosti Allahu dželešanuhu, koji uopće ne mogu da griješe i koji stalno izvršavaju određene funkcije kojim ih je Allah dželešanuhu zadužio. Bez čvrstog vjerovanja i ubjeđenja da postoje meleki nije moguće biti mu'min, musliman, vjernik.
Allah Đelešanuhu u Kur'anu kaže: آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. Poslanik vjeruje u ono što mu se objavljuje od gospodara njegova i vjernici svaki vjeruju u Allaha i meleke njegove i knjige njegove i poslanike njegove. Ovaj ajet je jasan dokaz da u iman vjerovanje u Allaha Đelešanuhu spada i vjerovanje u meleke koje je Allah Đelešanuhu stvorio. Isto tako u poznatom hadisu u kome je Džebrail pitao poslanika sallallahu alaihi wasallame o temeljima imana stoji između ostalog da vjeruješ u njegove meleke, u meleke Allaha Đelešanuhu. Dakle, to su dokazi vjerovanja u ovaj temelj imana i oni su nepobitni i rekao sam nije potpun iman čovjeka koji ne vjeruje u postojanje svijeta meleka. Allah Đelešanuhu na drugom mjestu kaže: Ja ayyuhalladhina aminu billahi wa rasulihi wal kitabi alladhi nazzala ala rasulihi wal kitabi alladhi anzala min qabl wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dalla dalalan ba'ida. Kaže Allah Đelešanuhu: A onaj ko ne bude vjerovao u Allaha i u meleke njegove i u knjige njegove i u poslanike njegove i onaj svijet, daleko je zalutao. Ovo je dokaz iz Kur'ana Kerima da onaj koji niječe postojanje meleka nije mu'min, da izlazi iz dina. Allah Đelešanuhu na više mjesta u Kur'anu govori o melekima. I mi čvrsto vjerujemo da je Allah Đelešanuhu objavio u Kur'anu ono što je nama potrebno da bi imali ispravnu predstavu o svijetu meleka i da ne bi lutali po tom pitanju. Isto tako od onoga što se navodi u vjerodostojnim sahih hadisima o melekima, dakle iz svega toga mi imamo mogućnost da dobijemo, da steknemo pravu predstavu o tom dijelu imana i da po tom pitanju ne lutamo. Naime, to je inače osobina islamskog vjerovanja da ljudima govori o svim segmentima ono što je neophodno potrebno za ispravnost njihovog vjerovanja, a određeni detalji ponekada izostanu, ponekada se uopće ne objasne, međutim mi vjerujemo da oni nisu ni potrebni da bi naše vjerovanje bilo ispravno. Tako recimo kada su u pitanju detalji opisa meleka, kako oni izgledaju, njihove fizičke osobine, koliko žive i tako dalje, mnogi od tih detalja nisu kazani u Kur'anu Kerimu, hadisima poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ali se mi zadovoljavamo onim što je rečeno u ajetima i hadisima i na osnovu toga možemo da steknemo ispravnu predstavu o tom svijetu. Naime, ono što možemo zaključiti iz mnogih ajeta i hadisa koji govore o melekima jeste da je Allah Đelešanuhu stvorio meleke prije ljudi. Naime, znamo da je Allah Đelešanuhu stvorio Adem a.s. i rekao melekima da mu seždu učine, pa da to Iblis koji je bio sa melecima tada sa melekima nije učinio i da je to bio razlog što ga je Allah Đelešanuhu prokleo. Dakle, iz ovog primjera u suri Al-Baqara na početku Kur'ana Kerima razumijemo da je Allah Đelešanuhu meleke stvorio prije ljudi. Zatim, ajeti govore, a isto tako i hadisi poslanika sallallahu alejhi ve selleme, da je Allah Đelešanuhu meleke stvorio od nura, od svjetlosti, da oni nemaju fizički pojavni lik ili oblik u kome se mogu vidjeti ili osjetiti. One nisu kao ljudi, razlikuju se od ljudi zbog toga što ne jedu, ne piju, ne spavaju, ne vjenčavaju, ne žive zajedno. Isto tako ne posjeduju strasti. Allah Đelešanuhu im je podario razum da budu u stalnoj pokornosti njemu, a nije ih iskušao strastima i izazovima kao ljude. Oni su dakle bezgriješni i u stalnoj pokornosti Allahu Đelešanuhu. Dalje iz hadisa, iz Kur'ana Kerima i hadisa poslanika sallallahu alaihi ve selleme, jasno vidimo da oni imaju mogućnost da se pretvaraju u razne likove po dozvoli Allaha Đelešanuhu i po potrebi. Naime, Allah Đelešanuhu kaže: وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ مَرْيَمَ إِذِنْ تَبَدَتْ مِنْ أَهْلِهَا مَكَانًا شَرْقِيًّا فَاتَّخَدَتْ مِنْ دُونِهِمْ حِجَابًا فَأَرْسَلْنَا إِلَيْهَا رُوحَنَا فَتَمَثَّرَ لَهَا بَشَرًا سَوِيًّا. Allah Đelešanuhu kaže: Ispomeni u knjizi Merjemu kad se od ukućana svojih na istočnu stranu povukla i jedan zastor da se od njih zakloni uzela, mi smo k njoj meleka Džibrila poslali i on joj se prikazao u liku savršeno stvorena muškarca. Ovaj ajet je jasan dokaz
da se Džebrail alejhisselam pretvorio u lik lijepog savršenog muškarca koji je prišao Marijemi tada. Isto tako u hadisima poslanika sallallahu alejhi ve selleme se u više slučajeva navodi kako su se meleki pretvarali u likove određenih ljudi, čak u likove pojedina ashaba. Između ostalih jeste i ovaj hadis o kome govorimo, koji je temelj u ovom poglavlju imana, dakle hadis kada je došao nepoznat čovjek čiste odjeće bijele, na kome se nisu vidjeli tragovi puta, a nikoga ne poznaje i tako dalje. To je bio Džebrail koji je došao u liku čovjeka, jednog Arabljanina, pustinjaka, beduina, kako bi rekli, jeli, da pouči ashabe imanu. Dalje od onoga što možemo znati o melekima iz ajeta i iz hadisa poslanika sallallahu alejhi ve selleme jeste da oni u svom prirodnom, u svom osnovnom obliku imaju krila. Naime, Allah dželle šanuhu kaže: "Elhamdulillahi fatiris semawati wal ard, ja'ilil malaikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba', yazidu fil khalqi ma yasha, innallaha ala kulli shay'in qadir." Hvaljen neka je Allah, stvoritelj nebesa i zemlje, koji meleke sa po dva, tri i četiri krila čini izaslanicima. On onome što stvara dodaje što hoće, on uistinu sve može. Ovo je jasan ajet u kome Allah Đelešanuhu govori o tome da meleki imaju dva, tri, četiri ili više krila. Isto tako u hadisima poslanika sallallahu alejhi ve selleme se govori o tome na više mjesta. Između ostalog se govori u Buhari da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme vidio Džebraila u njegovom prirodnom liku i da ga je vidio sa više od 600 krila, kojima je zatvorio kompletno obzorje kada je izlazio iz pećine Hira. U daljim opisima meleka u Kur'anu Kerimu i hadisima poslanika sallallahu alejhi ve selleme vidimo da se radi o časnim Allahovim dželešanuhu robovima koji su čisti od bilo kakvog grijeha, koji su u stalnoj pokornosti Allahu dželešanuhu, ali su robovi njegovi, njegova stvorenja kao i ostala. Allah dželešanuhu kaže: "Vakalu tehadar rahmanu valada subhanahu bel ibadum mukramun, la jesbikunahu bil kavli vahum bi emrihi ja'melun, ja'lamu ma bejne ejdihim ma khalfahum, vala ješfa'una illa liman irtada vahum min hašetihi mušfikun." Oni govore: milostivi ima dijete, hvaljen neka je on, a meleki su samo robovi poštovani. Oni ne govore dok on ne odobri i postupaju onako kako on naredi. On zna šta su radili i šta će uraditi i on će se samo za onoga kojim on bude zadovoljan zauzimati, a oni su i sami iz strahopoštovanja prema njemu brižni. Ovaj ajet jasno govori o tome da meleki nisu ni u kakvom srodstvu sa Allahom dželešanuhu kako su to zamišljali i razumijevali pojedini mušrici, zalutale sekte i ostali koji su meleke nazivali Allahovim dželešanuhu kćerima ili njegovom djecom. Allah dželešanuhu to kategorički niječe i govori da su meleki njegovi robovi, časni, poslušni, koji ne mogu grijeha činiti i koji su stalno u obavezama kojim ih je Allah dželešanuhu zadužio. يَخَافُونَ رَبَّهُمْ مِنْ فَوْقِهِمْ وَيَفْعَلُونَ مَا يُؤْمَرُونَ. Boje se gospodara svoga koji vlada njima i čine ono što im se naredi. Dalje Allah dželešanuhu kaže: لَا يَعْصُونَ اللَّهَ مَا أَمَرَهُمْ وَيَفْعَلُونَ مَا يُؤْمَرُونَ. Koji se onome što im Allah zapovjedi neće opirati i koji će ono što im se naredi izvršavati. Dakle, stalna pokornost jeste osnovna osobina meleka, stalna pokornost Allahu dželešanuhu i izvršavanje onoga što im on naređuje. Dalje Allah dželešanuhu kaže: "Uma minna illa lahu maqamun ma'lum wa inna lanahnu safun wa inna lanahnu musabbihun." Allah dželešanuhu kaže govoreći o melekima: "Svakome od nas mjesto je određeno, mi smo u redove poredani i samo njega hvalimo." Dakle, stalna pokornost Allahu dželešanuhu, veličanje njega i izvršavanje njegovih naredbi jeste osnovna osobina meleka. Dalje, kada je u pitanju odnos meleka prema svemiru i čovjeku, trebamo znati da je Allah dželešanuhu stvorio meleke da održavaju sve što je on stvorio u svemiru. Tako svi zakoni koje mi nazivamo prirodnim zakonima, koji vladaju svemirom, jesu dijelo meleka koji te zakonitosti održavaju i sprovode pod naredbom Allaha dželešanuhu. Allah dželešanuhu kaže: "Falmudabbirati emra." I tako mi meleka koji uređuju sve stvari. Ovaj ajet jasno ukazuje na činjenicu da su meleki izvršioci Allahovih dželešanuhu odredbi, odnosno zakonitosti
kojima je uredio postojanje ovoga svijeta. Zato je, braćo i sestre, velika razlika između čovjeka koji je svjestan postojanja meleka koji se nalaze svugdje u svemiru i za vjernika ne postoji bezvazdušan prostor, odnosno prazan prostor u kome nema ništa, kako je to inače uobičajeno kazati kako se predstavlja u nauci. Naprotiv, poslanik sallallahu alejhi ve selleme u hadisu kaže: "Attati as-sama'u wa huqqa laha an ta'it." Zaškripala su nebesa, a kako i ne bi kada se na njima nalazi veliki broj meleka, odnosno nema ni jednog pedlja, a da na njemu nije melek koji seždu čini ili ruku čini ili tesbih ili zahvalu Allahu dželešanuhu čini. Dakle, cjelokupan kosmos, kompletan svemir jeste ispunjen Allahovim dželešanuhu stvorenjima, melekima koji Allahu dželešanuhu zahvalu čine, tesbih čine, koji se njemu klanjaju, koji njemu ibadet čine i koji prije svega izvršavaju ono što im je Allah dželešanuhu naredio, odnosno održavaju sve ovo što je Allah dželešanuhu stvorio. وحفدته بالهدى أيدي العبا إنهم نصر لدين وبصبر من نهار وبصبر من نهار. Iz hadisa poslanika sallallahu alejhi ve sellem razumijemo da postoje posebne grupe meleka koje su zadužene za posebna stvorenja Allaha dželešanuhu. Tako postoje meleki koji su zaduženi da održavaju, čuvaju sunce, mjesec, isto tako sazvježđa, zatim meleki koji čuvaju brda, meleki koji nose oblake, meleki koji spuštaju kišu na zemlju i tako dalje, sve takozvane prirodne pojave koje mi vidimo i očavamo i o kojima ponešto znamo, jesu upravo rezultat rada meleka koje je Allah dželešanuhu zadužio za te radnje. U tu brigu meleka o svemu što je Allah dželešanuhu stvorio svakako spada i čovjek. Sam čovjek jeste isto tako zaštićen od strane meleka. Allah dželešanuhu im je naredio da ga čuvaju od zla, da ga navode na dobro i da mu budu na usluzi. Allah dželešanuhu kaže: "Alam taraw anna Allaha sahhara lakum ma fis samawati wa ma fil ard wa asbagha alaykum ni'amahu zahiratan wa batina wa minan nasi man yujadilu fillahi bighayri ilmin wa la hudan wa la kitabin munir." Kako ne vidite da vam je Allah dželešanuhu omogućio da se koristite svim onim što postoji na nebesima i na zemlji? Dakle, kako ne vidite da je Allah dželešanuhu dao da sve što je stvoreno, sve što postoji na zemlji i u kosmosu jeste na usluzi čovjeku, da sve ima svoju svrhu i da taj sveopći sklad jeste upravo djelo Allaha dželešanuhu kome trebate biti zahvalni i čije naredbe trebate izvršavati. Iz hadisa poslanika sallallahu alejhi ve selleme jasno razumijemo da meleki stalno prate čovjeka, i to razne vrste meleka. Meleki prije svega koji pišu njegova dobra djela, jedan s desne i drugi s lijeve strane. Zatim meleki koji ga štite, meleki koji ga navode na dobro, meleki koji ga jednostavno čuvaju od utjecaja iblisa, šejtana i njegovih svesa. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme u hadisu kaže: "Inna liš-šejtani lammatan bibni Adem walil meleki lamma. Fa amma lammatu šejtani fa i'adun biš-šerr wa takdhibun bil-haq." Zaista šejtan ima utjecaja na čovjeka, ali isto tako i melek ima utjecaja na čovjeka. Što se tiče utjecaja šejtana, on čovjeku obećava zlo i navodi ga da laže, da ne prihvata istinu. Wa amma lammatul malaki fa i'adun bil khair wa tasdiqun bil haqq. A što se tiče utjecaja meleka, melek čovjeku obećava dobro, navodi ga na dobro i navodi ga na to da potvrdi i prihvati istinu. Faman wajada min zalika shay'an faly'lam annahu min Allah. Pa ko od vas kod sebe nađe tako nešto, jednostavno osjeća da ga neko nagovara na dobro, neka zna dobro da je to od Allaha dželešanuhu. وَمَنْ وَجَدَ الْأُخْرَ فَلْيَتَعَوَّذْ مِنَ الشَّيْطَانِ. Ako osjeti tu šeitanovu vesvesu, taj šeitanov nagovor na loše, nagovor na odstupanje od istine, onda neka kaže: اَعُوذُ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ. A zatim je poslanik sallallahu alejhi ve selleme proučio sljedeći ajet: الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم.
Šetan vas plaši siromaštvom i naređuje vam griješenje i skrtost, a Allah vam obećava oprost i nagradu svoju. Allah je neizmjerno dobar i zna sve. Sljedeći vid brige meleka o ljudima jeste da oni stalno istigfar čine, dakle stalno traže oprost za mu'mine vjernike kod Allaha dželešanuhu. Allah dželešanuhu kaže: "Ellezina yahmiluna al-arša wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lillezina amanu." Meleki koji drže prijestolje i oni koji su oko njega veličaju i hvale gospodara svoga i vjeruju u njega i mole se da budu oprošteni grijesi vjernicima. Rabbana wa adkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyatihim innaka antal azizul hakim. Waqihim as-sayyi'ati wa man taqi as-sayyi'ati yawma idhin faqad rahimtah wa dhalika huwa al-fawzul 'azim. Meleki dakle čine dovu za vjernike govoreći: gospodaru naš, ti sve obuhvataš milošću i znanjem, zato oprosti onima koji su se pokajali i koji slijede tvoj put i sačuvaj patnje u vatri. Gospodaru naš, uvedi ih u edenske vrtove koje si im obećao i pretke njihove i žene njihove i potomstvo njihovo. One koji su bili dobri, ti si uistinu silan i mudar i poštedi ih kazne zbog ružnih dijela, ti si mu se smilovao, a to će zaista veliki uspjeh biti. Pored molbe Allahu Đelešanuhu da oprosti grijehe vjernicima, meleki isto tako bodre vjernike u činjenju dobrih dijela. Naime, meleki prisustvuju učenju Kur'ana. Kada neko od nas Kur'an uči, meleki dolaze i slušaju učenje Kur'ana i Allaha Đelešanuhu mole da onoga koji Kur'an uči nagradi. Isto tako, naš namaz kojeg obavljamo, meleki prisustvuju i klanjaju sa nama. Klanjaju namaz Allahu Đelešanuhu i ujedno mole za nas. Isto tako znamo za hadise poslanika sallallahu alejhi ve selleme u kojima se govori o tome kako meleki dovu čine za čovjeka koji je klanjao namaz u džamiji, a zatim ostao na mjestu gdje je klanjao namaz i sve dok je na tom mjestu, oni mu neprestano čine istigfar, dakle traže oprost kod Allaha Đelešanuhu. Dalje u hadisima se spominje prisustvovanje meleka zikiru, grupama ljudi koji zikir čine Allahu Đelešanuhu, dakle koji spominju Allaha Đelešanuhu. I ovdje želim iskoristiti priliku da pojasnim termin zikra, da objasnim o kome se zikru radi kada su u pitanju ovi hadisi koji jasno upućuju na to da Allah Đelešanuhu šalje meleke koji traže ljude, grupu, džemat, halku, koji su se sakupili da Allaha Đelešanuhu spominju. Kada kažemo zikr, obično se misli na halke u tekijama, na derviške, na sufije, halke zikra na običajen način kojeg smo navikli. U ovim hadisima se ne misli na takav vid zikra. Naime, poslanik sallallahu alejhi ve selleme zajedno sa ashabima su u običajenom sjedenju prilikom razgovora, prilikom druženja sjedjeli u halkama, u krugu, kao što i mi danas to činimo. Ako sjedimo dvojica, jel tako, sjedimo jedan naspram drugoga. Ako dođe treći, isto tako sjedne i činimo jednu halku. Ashabi su poučeni od poslanika sallallahu alejhi ve selleme na svojim sjelima, u svojim druženjima uvijek bili u pokornosti Allahu Đelešanuhu i uvijek zikr činili. Tako da nije bilo prazna govora, da nije bilo haram i zabranjenog govora. Razgovarali su kao što ponekad i mi razgovaramo o uobičajenim aktuelnostima na ovodunjalučkom životu, ali isto tako vrlo često su spominjali kuranska ajeta, hadise poslanika sallallahu alejhi ve selleme, donosili salavat na poslanika sallallahu alejhi ve selleme i činili zahvalu Allahu Đelešanuhu. A zatim kada bi taj koji govori prestao govoriti, onda bi svako od njih za sebe u toj pauzi poluglasno činio zikr Allahu Đelešanuhu. Neko bi govorio alhamdulillah, alhamdulillah. Drugi bi opet govorio estagfirullah. Treći la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. I tako poluglasno džamije bi brujale od zikra, sjela njihova bi brujala od zikra Allahu Đelešanuhu na takav način. Dakle, svako za sebe poluglasno, glasnije ili tiše, zikr, dakle spominjanje Allaha Đelešanuhu onim riječima kojima je to činio poslanik sallallahu alejhi ve selleme, a koje su opisane u mnogim dijelima i poznate dove i zikrovi poslanika sallallahu alejhi ve selleme.
Zatim, ako neko ponovo progovori za sve, dakle, uključi se pa kaže, recimo, jeste li čuli kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao taj hadis, a ostali ušute i poslušaju, a onda nakon toga opet, kada se završi govor, bi se svako vraćao sebi, svome zikru, i na takav način su zikr činili Allahu dželešanuhu. I to su te halke zikra. Taj zikr koji je bio svakodnevnica ashaba, koji je bio prisutan u svim segmentima života, u svakom koraku jednog ashaba, odnosno i muslimana i danas. Šta nas to sprečava danas da mi zikr činimo kada šetamo ulicom? Zašto dozvolimo da padnemo pod utjecaj šejtana i da pustimo pogled da jednostavno posmatra sve to što možemo na ulici vidjeti od zabranjenih pogleda i ostaloga, a ne dozvoljava nam da zikr Allahu dželešanuhu činimo, da izgovaramo estagfirullah, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah al-azim i tako dalje. Dakle, o tom je zikru riječ i to su meleki koje Allah dželešanuhu šalje da blagosiljaju, da dovu čine za one koji zikr čine Allahu dželešanuhu na takav način. Dalje iz hadisa poslanika sallallahu alejhi ve sellem razumijemo da meleki posebnu dovu čine Allahu dželešanuhu za one koji traže nauku, za one pogotovo koji su napustili svoje krajeve, svoje domove i krenuli putem traženja nauke. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Ma min kharijin kharaja min baytihi fi talab al-ilmi illa wada'at lahu al-mala'ikatu ajnihataha ridan bima yasna." Kada neko iziđe iz svoje kuće sa ciljem da nauku traži, meleki ga prekriju svojim krilima i Allahu dželešanuhu dovu čine za njega, zadovoljni sa onim što on čini. Normalno, nauka, značaj nauke i njena važnost je nešto što je svima nama poznato i o čemu trebamo povesti računa. Svako je dužan da stekne od nauke onoliko koliko mu je potrebno za ispravan život na ovome svijetu, za ispravno vjerovanje, za ispravan ibadet i tako dalje. Dalje, meleki učvršćuju čovjeka u njegovim dobrim djelima, a pogotovo kada je u pitanju džihad na Allahom dželešanuhu putu. Allah dželešanuhu kaže: "Idh yuhi rabbuke ilal melaikati enni ma'akum fathabbitu alladhina amanu sa'ulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'ba fadribu fawqa a'naqi wadribu minhum kulla banan." Kada je gospodar tvoj melekima rekao: "Ja sam s vama, pa učvrstite one koji vjeruju, u srca nevjernika ja ću strah uliti, pa i vi po šijama udarite i udarite ih po prsima njihovim." Allah dželešanuhu pomaže vjernicima, učvršćuje ih u njihovim dobrim djelima i zato vjerniku Allaha dželešanuhu, kada je u situaciji da radi dobro djelo, tu pomoć Allaha dželešanuhu osjeti i on time jača svoj iman, svjestan da je Allah dželešanuhu na njegovoj strani. Isto tako, meleki čuvaju čovjeka od grijeha. Meleki jednostavno prate čovjeka i čovjek koji je svjestan njihove prisutnosti neće biti u situaciji ili neće dozvoliti da se pred njima preda ili oda grijehu kojeg je Allah dželešanuhu zabranio. Čovjek koji je svjestan prisutnosti meleka na svakom mjestu, gdje god se našao, koji su sa njim, koji su tu, jednostavno će se zastidjeti tih Allahovi dželešanuhu časnih, odabranih robova koji su u stalnoj pokornosti njemu i neće sebi dozvoliti da grijeh čini. Allah dželešanuhu kaže: "Walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid idh yatalaqqa al-mutalaqqiyan 'an al-yamin wa 'an al-shimali qa'id ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun 'atid." Mi stvaramo čovjeka i znamo šta mu sve duša njegova haje, jer mi smo njemu bliži od vratne žile kucavice. Kad se dvojica sastanu i sjednu, jedan s desne, a s drugi s lijeve strane, on ne izusti ni jednu riječ, a da pored njega nije prisutan onaj koji bdije. Ovo su jasne riječi Allaha dželešanuhu kojima nas upozorava da svaku riječ koju izgovorimo meleki bilježe i pišu i da se sve to kontroliše. Onaj koji je svjestan ove činjenice zaista će dobro paziti šta govori, kakve riječi upotrebljava i kakvim se sve mislima i idejama služi. Dalje kaže Allah dželešanuhu: وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ كِرَامًا كَاتِبِينَ يَعْلَمُونَ مَا تَفْعَلُونَ. A nad vama bdiju čuvari, kod nas cijenjeni pisari, koji znaju ono što radite. Dakle, čuvari kojima je cilj da zaštite čovjeka i koji pomno prate svaki njegov korak i bilježe njegova djela. Dalje kaže Allah dželešanuhu: "Em jahsebune enna la nesma'u sirrahum wa neđvahum, bela wa rusuluna ladejhim jaktubun."
Zar oni misle da mi ne čujemo šta oni nasamo razgovaraju i kako se među sobom dogovaraju? Čujemo mi, a i zaslanici naši koji su uz njih zapisuju. Dakle, sve što činimo se zapisuje i sve će to biti predočeno nama pred ostalim ljudima na sudnjem danu kada dođemo pred Allaha Đelešanuhu i budemo u situaciji da odgovaramo za svaki svoj postupak u životu na ovom svijetu. Ukratko, iz ovih ajeta i hadisa koje smo izložili i drugih ajeta i hadisa koji govore o melekima i njihovom utjecaju na čovjeka se jasno razumije, jasno vidi da meleki imaju utjecaj na čovjeka i to pozitivan utjecaj koji čovjeka štiti od utjecaja džina, šeitana, zlih sila, a isto tako bodri podržava u dobrim djelima. I čovjek koji je svjestan te činjenice će zaista biti zahvalan Allahu Đelešanu na tome i osluhnuti, osjetiti dakle taj pozitivni utjecaj meleka i odazvati se njemu i ostati na pravom putu i sačuvati se od eventualnih grijeha kojima bude izložen. Dalje što možemo znati o melekima jeste da je njihov broj veliki. Naime, koliko meleka tačno ima, o tome nas Allah Đelešanu nije obavijestio, ali znamo da je njihov broj veliki i da ih ima puno. Naime, u jednom hadisu poslanika sallallahu alejhi ve sellem stoji da svakoga dana na Al-Bejtul Ma'mur, to je, ja kažem, nebeska Kaaba, kao što postoji Kaaba na zemlji, tako isto na nebu postoji kuća oko koje meleki tavaf čine. U hadisu poslanika sallallahu alejhi ve sellem se spominje da svaki dan tavaf oko te kuće na sedmom nebu čini 70.000 meleka i da oni odlaze i da se više nikada ne vraćaju, a svakoga dana isti broj, dakle 70.000 meleka tavaf Allahu Đelešanuhu čini oko El Bejtul Ma'mura. Ta brojka je dovoljna da pokušamo shvatiti o kom se broju meleka radi. Dakle, daleko su brojniji i daleko ih je više nego što je ljudi. Ono što smo dužni jeste da vjerujemo u postojanje svakog meleka koji je pojedinačno imenovan ili spomenut u Kur'an i Kerimu, a da u ostale meleke po njihovim vrstama ili opisima iz kur'anskih ajeta i hadisa poslanika sallallahu alejhi ve selleme vjerujemo uopćeno da postoji, da ih ima puno i da su onakvi kako ih je Allah Đelešanuhu opisao. Naime, Allah Đelešanuhu spominje u Kur'anu određene meleke po imence, između ostalih je Džebrail. Allah Đelešanuhu kaže: "Kul men kana aduvan li Džibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idhnillahi musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil mu'minin." Reci: "A oni koji Džebraila ili Džibrila uzimaju za svoga neprijatelja, kaže njima: pa on je Kur'an spustio, donio na tvoje srce Allahovom Đelešanuhu dozvolom i Kur'an koji je potvrda objava prije tebe i koji donosi radosnu vijest vjernicima." Men kana aduvan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa inkala fa inna Allaha aduvan lkafirin. A onaj ko bude neprijatelj Allahu Đelešanuhu, njegovim melekima, njegovim poslanicima, Džebrailu i Mikailu i ostalima, zaista je Allah Đelešanuhu neprijatelj nevjernicima. Dakle, takvi su nevjernici i Allah Đelešanuhu je neprijatelj njima. Na više mjesta u Kur'anu Kerimu Allah Đelešanuhu spominje Džibrila, zatim spominje Mikaila, koji jeste melek kog je Allah Đelešanuhu zadužio za kišu i putem kiše koju on spušta Allah Đelešanuhu oživljava bilje kojim se hrane životinje i na takav način je omogućen ljudski život, odnosno život uopće na ovome svijetu. Zatim se u Kur'anu spominje Israfil, to je melek kojeg je Allah Đelešanuhu zadužio da puhne u sur kada Allah Đelešanuhu odredi da nestane ovoga svijeta, da se završi život na njemu, a zatim će drugi put puhnuti da ponovo proživi ljude i da dođu na obračun pred Allaha Đelešanuhu. Zatim se u Kur'ani Kerimu spominje Malik, čuvar džehennemske vatre. Kaže Allah Đelešanuhu: "Vonadev ja Maliku li jaqdi alena rabbuk, kale innakum makithun." A oni će tada povikati: "O Malik," povikat će meleka koji je zadužen za džehennem i kazati mu: "Zamoli ili daj da tvoj gospodar nas dokrajeći, da nas uništi." Dakle, neće moći izdržati kaznu, pa će pozivati stražara, čuvara vatre da Allaha Đelešanuhu pozove da ih usmrti zbog bolova koje trpe. To su dakle meleki koje Allah Đelešanuhu spominje u Kur'anu, između ostalih isto tako i meleke pisare. Mi kažemo obično na našem jeziku kiramen katibin. Dakle, kiramen katibin u prijevodu znači časne pisare i to nisu njihova imena, nego se jednostavno tako opisno u Kur'anu spominju kao meleki koji pišu ljudska djela. Oni su dakle časni pisari i mi ih tako i zovemo
iako ih Kur'an nije imenovao posebnim imenima. Zatim se spominje melek smrti. U pojedinim hadisima, hadijskim predajama koje nisu vjerodostojne se nazivaju, melek smrti se naziva imenom Azrail, međutim to nije utvrđeno vjerodostojnim predajama, nego se u Kur'anu spominje melek smrti, koji je zadužen da ljudima duše uzima kada im eđel dođe po naradbi Allaha Đelešanuhu. Allah Đelešanuhu kaže: قُلْ يَتَوَفَّاكُمْ مَلَكُ الْمَوْتِ الَّذِي وُكِّلَ بِكُمْ ثُمَّ إِلَى رَبِّكُمْ تُرْجِعُونَ. Reci: vas usmrćuje melek smrti koji je za to zadužen, a zatim ćete se svome gospodaru vratiti. Isto tako vjerujemo u meleke koji nose arš, prijestolje gospodara, jer Allah Đelešanuhu o njima govori u nekoliko ajeta. Zatim vjerujemo u meleke koji su zaduženi da čuvaju vatru, odnosno da jednostavno ukročuju džehennemsku vatru koja će se razbuktati, odnosno koja je već razbuktana. Isto tako vjerujemo u meleke koji su zaduženi za održavanje dženneta i džennetskih ljepota, kojima će Allah Đelešanuhu ugostiti i nagraditi one koji džennetske odaje zasluže. Sve su to ajeta i hadisi u kojima nam Allah Đelešanuhu govori o melekima, o njihovim osobinama, o njihovim imenima i određenim radnjama koje smo mi dužni čvrsto vjerovati i na takav način imati pravu predstavu o tom dijelu Allahovi Đelešanuhu stvorenja i biti zaštićeni od svih krivih vjerovanja na tom planu, kao što je vjerovanje u razno razne demone, prikaze, duhove, ne znam i tako dalje. Naprotiv, nas Kur'an i hadis poslanika sallallahu alejhi ve selleme jasno uči da postoje meleki koji su u stalnoj pokornosti Allahu Đelešanuhu. Ovdje bih želio samo na kraju izlaganja ove teme da ukažem na razliku između meleka i džina. Naime, kao što postoje meleki koje je Allah Đelešanuhu stvorio u stalnoj pokornosti njemu, koji izvršavaju njegove naredbe, koji održavaju sve što je Allah Đelešanuhu stvorio, isto tako postoje džini. Za razliku od meleka koji su stvoreni od nura, džini su stvoreni od usplamtjele vatre. Džini su dakle duhovna bića koja u određenim segmentima sliče melekima, ali po drugim svojim osobinama liče ljudima. Tako su džini duhovna bića, ali se oni razmnožavaju, vjenčavaju, uzimaju hrane, jedu, piju i tako dalje, slično ljudima, s tim što su oni isto tako zaduženi da vjeruju Allaha Đelešanuhu u njegove objave, i među njima ima vjernika i nevjernika. I ukratko dakle, džini su duhovna bića koja mogu biti dobra ili zla. Vjernici koji su pokorni Allahu Đelešanuhu jesu na strani meleka i vjernika, ljudi, a oni koji su nevjernici ili nepokorni Allahu Đelešanuhu među džinima jesu sluge i blisove, jesu šejtanova vojska koji izvršavaju njegove naredbe i koji ljude zavode u zabludu. Vrlo je važno dakle znati da postoje meleki i džini i znati da ćemo se zaštititi od negativnog utjecaja džina, zlih džina na čelu sa iblisom, tako što ćemo primijeniti sunnet poslanika sallallahu alejhi ve selleme i njegovu praksu u svome životu i na takav način onemogućiti negativno djelovanje tih sila na naš život, na našu svakodnevnicu, na našu djecu, na našu porodicu i tako dalje. Ovdje nemamo vremena da govorimo detaljnije o svijetu džina, o tome kako i zbog čega napastuju čovjeka, na koji način, kako se liječi. Postoje knjige iz kojih se to može saznati, iz kojih se može opširnije o džinima naučiti. Samo sam htio da ukažem na razliku između džina i postojanje džina, jer je to neophodno potrebno za ispravnost našeg vjerovanja. Rekao sam da ne bi vjerovali u koje kakve bajke, priče, izmišljotine o raznim demonima, o raznim prikazama, o raznim duhovima i svemu što se servira kroz filmove, kroz štampu, kroz razna kriva ubjeđenja, sujevjera i ostalo. I na kraju želio bih istaći da je velika razlika između onoga koji čvrsto vjeruje u postojanje gajb svijeta, neviđenog, u postojanje meleka i džina, i onoga koji o tome nema svijesti, nema nikakva znanja. Naime, na samom početku Kur'ana i Kerima Allah Đelešanuhu u suri El-Bakare kaže: Elif lam mim, ذَلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ فِيهِ هُدًا لِلْمُتَّقِينَ الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Allah dželle šanuhu kaže: Elif lam mim, zaista je to knjiga u koju sumnje nema, uputa onima koji se Allaha boje. الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ, to su oni koji vjeruju u gajb, u neviđeno, vjeruju u dakle meleke i džine. وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ, i oni obavljaju namaz i od onoga što smo im mi dali udjeljuju. Dakle, Allah Đelešanuhu ukratko
vjerovanjem u postojanje meleka mi štitimo sebe od praznovjerja, od raznih stramputica po tom pitanju, a istovremeno izgrađujemo svijest o tome da je Allah Đelešanuhu poslao i šalje svoju vojsku koja štiti mu'mine vjernike, koja im pomaže u dobrim djelima i koja jednostavno odvraća mu'mine vjernike od svega što je loše. Zato će vjernik svjestan, na ovakav način svjestan postojanja meleka koji su uz njega, koji ga stalno prate, koji ga nagovaraju na dobro, a odvraćaju od zla, biti u situaciji da zasigurno manje zla ili nikako ne čini, da se kloni grijeha, a da bude ustrajniji u dobru djelu. Isto tako svjestan da ga oni pomažu u dobrim djelima, on će ostati ustrajniji u njima, uspješniji i više će dobrih djela uraditi. Zatim će ta svijest o postojanju meleka koji ga štite, koji mu pomažu, prouzrokovati njegovu stalnu zahvalnost Allahu Đelešanuhu. Kada uspije u određenom poslu, on će biti svjestan da je to Allahovom Đelešanuhu milošću i da su meleki između ostaloga pomogli da to djelo uspije, i zato se neće uzoholiti i kazati ja sam to uradio, ja sam to uspio i tako dalje, nego će uvijek nakon svakog uspješno urađenog dobrog djela zahvaliti Allahu Đelešanuhu i pripisati njemu uspjeh za to djelo koje je uradio. I to jača čovjeka, čeliči njegov iman i spriječava ga da se uzoholi, da postane kiburli i da postane negativac u društvu u kome živi. Zato, brate i sestro, pogledajmo kolika je blagodat Allaha Đelešanuhu u tome što je stvorio meleke i što ih je zadužio da se brinu o svemu što je stvoreno, a pogotovo o nama, ljudskim bićima koji smo u situaciji da griješimo ili dobra djela činimo, te je Allah Đelešanuhu, dakle, svoju vojsku posebno zadužio da o nama brigu vode i da nas podržavaju u dobru. Molim Allaha Đelešanuhu da nam pomogne da budemo od onih koji će učvrstiti svoj iman, koji će spoznajom temelja imana proširiti i povećati svoj iman o svim ovim detaljima koji su neophodno potrebni za naše ispravno vjerovanje i da bi naš iman imao konkretnog utjecaja na naša djela, na naše ponašanje. I molim Allaha Đelešanuhu da ovakvim imanom zaslužimo njegovu milost i da nas pomogne u svim našim nastojanjima na ovom i na budućem svijetu. Amin. Wa sallallahu ala nabijina Muhammad. لما أبصرت أرضي تحت أقدام الغزاة أرعدت في الثأر روحي واغتلى فيها نظى كلما Studio Sebin Zenca vam nudi veliki izbor audio i video materijala, audio kompleti života ashaba iz života tabiina, prijevod značenja Kur'ana kao i video produkcije naučno-edukativnog programa te crtani filmova za najmlađe. Zato nas posjetite na adresu Kanal 22 Zenica ili putem telefona 413-257. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kullama.